Prema juče dostavljenom izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac, na dan 3. januar evidentirani su novi slučajevi zaraze koronavirusom u Braničevskom i Podunavskom okrugu. 9 novih slučajeva u Velikom Gradištu, po jedan novi slučaj u Golupcu i Kučevu, 4 nova slučaja u Žabarima, 2 u Žagubici, 7 u Petrovcu na Mlavi i 22 u Požarevcu. U Smederevu je na dan 3. januar za 24 sata evidentirano 36 novih slučajeva, u Smederevskoj Palanci 23 i 13 u Velikoj Plani.